Kada su krajem avgusta prošle godine u Bijeljini ministar prosvjete i kulture Srpske Dane Malešević i gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić potpisali sporazum o realizaciji projekta sufinansiranja završetka izgradnje objekta područnog odjeljenja osnovne škole Vuk Karadžić na Ledincima, najave su bile optimistične. Od drugog polugodišta školske 2017-2018. Mališani će pohađati nastavu u novom objektu. Ipak drugo polugodište je počelo, a oko 250 učenika nastavu i dalje pohađa u domu učenika. Škola na Ledincima još nije završena. Direktor škole Vuk Karadžić Predrag Račanović kaže da su predstavnici gradske uprave i resornog ministarstva radove na objektu na Ledincima obišli i u decembru. Mi smo išli u obilazak te nove škole u Ledincima zajedno sa mnom i s ministrom tom obilazku koji je prisustvovao i predstavnik odjeljenja za društvene djelatnosti, tačnije načelnik tog odjeljenja. Ostalo je da grad Bijeljina kao investitor završi tu školu, radovi su u završnoj fazi. Ministar prosvjete i kulture kaže: mi smo uradili sve što je do nas. Ja mislim da škola u Ledincima može da se završi za desetak dana i da đaci se vrate u tu školu, i tako smo i dali obećanja roditeljima. Šta se dešava u toj školi, šta se dešava sa izvođačem radova? Prvo je tender morao da se ponovi, pa smo izabrali izvođača i sad ne vidim razlog da se ta škola ne završi i da đaci se vrate u tu školu. On smatra da je posrijedi politizacija. Ako ćemo čekati izbore pa da kažemo eto mi smo nešto uradili, sad glasajte za nas, mislim da je bolje da tu školu damo u rad. S druge strane, gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić je u decembru kao jedan od prioriteta za 2018. godinu naveo i završetak izgradnje škole na Ledincima. Kako je tada istakao, opremanje nije moguće završiti prije juna mjeseca. Školu sigurno otvaramo, možda i u junu mjesecu, dok završimo i opremimo. Sigurno u sljedećoj školskoj godini će učenici ići u školu na Ledincima, vidjet ćemo za vrtić od potreba i od svega onoga, ali glavno je da ćemo ga završiti. Na otvaranju škole u januaru insistirao je i resorni ministar prilikom posljednje posjete, ali i tada je rečeno da iz objektivnih razloga svi preostali poslovi ne mogu biti završeni ranije. Iz gradske uprave nam je predočeno da su u toku završni radovi i da još škola nije spremna za prijem učenika i početak školovanja u tom novom objektu. Dok se saga oko škole na Ledincima konačno ne riješi, za utjehu je barem da je objekat područne škole Vuk Karadžić u Račanskoj ulici konačno van funkcije i da su učenicima obezbijeđeni neophodni uslovi za izvođenje nastave u domu učenika. U novu školu će po završetku radova biti smješteno 15 odjeljenja od 1. do 5. razreda.